Međunarodna investiciona konferencija Sea Energy Connect and Supply sa temom zelene energije u poljoprivredi održana je prethodne nedelje 1. i 2. oktobra u konferencijskim salama hotela Sheraton u Novom Sadu. Organizator Nacionalna asocijacija za biomasu Serbio u partnerstvu sa GIZ i Ambero Consultingom imali su za cilj predstavljanje ogromnog potencijala Republike Srbije u zelenoj energiji. Pored toga, ostvareni cilj je i upoznavanje sa aktuelnim poslovnim i zakonskim okruženjem i umrežavanjem domaćih i međunarodnih kompanija uključenih u sektor obnovljivih izvora energije, kao i analiza i predstavljanje dostupnih podsticaja, kreditnih linija i institucionalne pomoći za realizaciju investicionih projekata u energetici sa akcentom na analizu resursa i ograničavajućih faktora. S obzirom na preventivne mere Nacionalnog kriznog štaba, ali i grada Novog Sada, konferencija je održana u 4 sesije sa maksimalnim brojem učesnika od po 30 osoba u svakoj sesiji, poštujući sve mere protiv COVID-19 virusa. Prvog dana konferencije učesnike je pozdravio i državni sekretar Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, gospodin Velimir Stanojević, koji je ovom prilikom dao i izjavu. Pre svega želim da im čestitam što su ovako specifičnim okolnostima organizovali ovu konferenciju. Mislim da je dobro što se krenulo sa mrtve tačke. Kada pričamo o obnovljivim izvorima energije, biomasa je tu zaista broj 1. Ako gledamo regionalno, u Vojvodini pre svega to su otpaci i ostaci od poljoprivredne proizvodnje, kako biljne, tako i stočarske. Ako pričamo o centralnoj Srbiji, pre svega treba obratiti pažnju na biomasu, odnosno šumsku biomasu. Znači, ako krenemo od početka, prvo kvalitetan šumski sadni materijal, znači podsticanje, subvencionisanje proizvođača koji se bave rasadničkom proizvodnjom i u tom smislu posle podizanje novih zasada. Cilj je da bismo dostigli neki evropski prosek, odnosno nivo razvijenih evropskih zemalja. U sklopu konferencije GIZ je održao i panel diskusiju Energiju prinosa sa temom strategije ozelenjavanja poljoprivrede Farm to Fork, koja je sastavni deo Evropskog zelenog dogovora. Učesnici u panelu približili su odgovore na pitanja koje su mogućnosti i koristi, ali i realni potencijali i problemi za korišćenje obnovljivih izvora energije i proizvodnju biogasa. U sklopu konferencije održani su i B2B poslovni sastanci, gde su prisutni imali priliku da steknu potencijalne klijente, investitore i proizvođače tehnologije. Hotel Sheraton ovom prilikom je ugostio austrijske kompanije poput Inio Jembachera, Biogest Energija, Urbas Energotehnika i mnogi druge. Finansijsku i investicionu podršku investicionim projektima predstavili su i Razvojni i garancijski fond Autonomne pokrajine Vojvodine. Kreditne linije, projektno finansiranje i direktne informacije i kontakt sa prisutnima na samoj konferenciji omogućila je Erste banka. Generalni sponzor dvodnevnog događaja bila je društveno odgovorna kompanija Energotehnika Južna Bačka, koja je predstavila svoje postojeće i buduće projekte iz oblasti biomase, kogeneracije i solarne energije. Energetsku efikasnost u toplanama Srbije predstavilo je poslovno udruženje Toplane Srbije. Učesnici konferencije složili su se u oceni da je potrebno permanentno raditi na energetskoj tranziciji ka samoodrživosti, razvoju tržišta obnovljivih izvora energije i njihovoj većoj upotrebi, a sve u cilju ostvarivanja energetske sigurnosti i nezavisnosti i obezbeđivanja zdravije životne sredine. S obzirom da su ciljevi Serbije razvoj tržišta i povoljnog poslovnog okruženja za održivi bioenergetski sektor u Srbiji, ali takođe i povećanje informisanosti javnosti o mogućnostima upotrebe biomase, radujemo se sledećim projektima Nacionalne asocijacije za biomasu.